Uz prisustvo mnogobrojnih prijatelja i poznanika, u haremu Alipašine džamije u Sarajevu obilježena je 22. godišnjica od smrti bivšeg predsjednika vlade Republike Bosne i Hercegovine Hakije Turajlića, čovjeka kojeg su mnogi pamtili po dobru. Bio je to divan drug, veliki stručnjak. Uvijek je razumijevao i objektivnu situaciju i probleme ljudi koji su bili vezani za tu situaciju u rješavanju problema koji su se pojavljivali pred nama. Kako godine prolaze, vjerovatno i njegovoj obitelji, a i nama, njegovim prijateljima, sve je veće i nezadovoljstvo i revolt zbog pasivnosti svih nadležnih institucija. Iako su prošle dvije decenije, još uvijek se ne zna ko je odgovoran za njegovo ubistvo, a porodica smatra da država poduzima premalo za rasvjetljavanje slučaja. Ako je on dao za ovu državu svoj život, valjda je država obavezna, dužna i moralno i na bilo koji način da se oduži, da nađe ubicu, odnosno nalogodavca. Država treba da pokrene, da traži odgovornost Ujedinjenih nacija, odnosno francuskog bataljona, da se to riješi. Porodica tu ne može ništa, mogla bi, ali opet uz podršku države. Hakija Turajlić ubijen je 8. januara 1993. godine na punktu Sierra 4, kada se sa sarajevskog aerodroma vraćao u oklopnom vozilu francuskog Unprofora. Vozilo su zaustavili pripadnici srpskih vojnih formacija, nakon čega su se otvorila vrata i jedan od vojnika je spalio Rafal u Turajlića.